Mladi ambasadori su postali deo Evropske mreže za podršku razvoja socijalne ekonomije, socijalnog preduzetništva i socijalnih inovacija u Evropi. Snežana Andrić predstavljala je mlade ambasadore na konferenciji posvećenoj razvoju socijalne ekonomije u Briselu. To je Evropska mreža organizacija koja se bave razvojem socijalnog preduzetništva i socijalne ekonomije, inovacije na nivou cele Evrope. Mi smo jedan od 24 članova ove organizacije i za nas to je jako značajno i zaista jedno lepo iskustvo, ali tek se radujemo svim onim projektima koji ćemo moći da realizujemo u saradnji sa našim partnerima koji su članovi mreže takođe, jer se sada za nas otvara jedno novo polje delovanja, jer zapravo kao što znate, više puta smo i pričali o tome da naša misija i vizija jeste da imamo mlade ambasadore na nivou cele Evrope, a ovo zapravo jeste jedan korak ka tome. Ono što konkretno sada jeste u planu do kraja ove godine jeste da na što više poziva apliciramo zajedno sa našim partnerima iz mreže, da prosto njima jeste fokus mreže na razvoju socijalne ekonomije i inovacija u jugoistočnoj Evropi, tako da biće im fokus na našem regionu i zaista nam je želja da zajedno sa partnerima iz Crne Gore, iz Makedonije, iz Slovenije i Hrvatske da razvijemo naše projekte ovdje kojima ćemo naprediti položaj socijalnih preduzetnika u ovom regionu. Mi smo sada na konferenciji u Briselu predstavili zapravo i projekte mladih ambasadora, ali sa posebnim naglaskom zapravo na kreni konferenciji koji uključuje mlade ljude da rešavaju društvene probleme. Jer to jest ideja kreni konferencije da pokaže kako kreativne industrije rešavaju društvene probleme i mi za prethodne tri konferencije smo razvili 15 ideja. Mladi ljudi su uz podršku inostranih predavača, uz podršku mentora i na predlog opština, pet gradskih opština u Nišu razvijali rešenje za određene probleme koje je opština prepoznala na svojoj teritoriji i zapravo mi smo jedan takav način i model uključivanja mladih u rešavanje tih društvenih problema i predstavili na konferenciji i zapravo ono što jeste dobro da se ima njima dopala ta ideja i da jeste sada u nekom narednom periodu i naš plan da razvijemo neku putujuću kreni konferenciju koja će se šetati po celom Balkanu.